Kada sam na početku svog mandata borbu protiv kriminala i korupcije postavio kao prioritete u svom radu, nisam očekivao, naglašava Mektić, da će glavnu prepreku toj borbi predstavljati loše stanje u pravosuđu Bosne i Hercegovine. Takvo stanje u pravosudnim institucijama da je tu zavladala korupcija, nepotizam, kriminal itd. I onda kad sam ušli u tu priču, videli smo da tu imamo ogroman prazan hod, jednu opštu neefikasnost koju je bilo potrebno godinu i više dana da ja dokazujem ovdje da bi shvatili i počeli govoriti o tome kao nekom problemu. Ovdje je problem što su nekompetentni i kriminalizovani ljudi došli na ključne pozicije u pravosudnim institucijama, otvorili, da kažem, tako vrata, onda na određen način ušla korupcija u samo pravosuđe i što je isto tako pogubno, dozvolili političarima i političkim elitama da uđu i oni počnu, ajde da kažem, ono pod navodnicom, poklope pravosuđe i oni diktiraju određenim procesima u okviru pravosudnog sistema putem svojih tužilaca, svojih sudija i ne dozvoljavaju da se te stvari pokrenu sa mrtve tačke. Sa te mrtve tačke stvari će se morati pokrenuti, dodaje Mektić. Očekujem i pored svih tih problema opet da ću i u svom mandatu, ja evo da kažem do kraja mandata, opet dočekati to vrijeme kad će tu doći do jedne efikasne borbe. Za mene borba protiv korupcije znači podizanje optužnica, pravosnažne presude izrečene kazne i konfiskacija imovine. To je za mene borba protiv korupcije. Ovo je sve ostalo da budem prost šuplja priča. Borba protiv kriminala i korupcije je ključ rješenja mnogih problema u Bosni i Hercegovini i bezbjednostnih, ali i ekonomskih, koji se odnose na veliku nezaposlenost, opšte siromaštvo i odlazak mladih ljudi iz zemlje, poručuje Mektić.